Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Paraćin, koje okuplja ratne vojne invalide i članove porodica palih boraca iz oružanih akcija posle 17. avgusta 1990. zaključno sa 1999. godinom, organizovalo je danas u Paraćinskoj crkvi parastos žrtvama ratnih stradanja na prostorima bivše SFRJ i Savezne Republike Jugoslavije. Mi smo danas se ovde okupili da našim junacima koji su stradali na prostorima bivše Socialističke federativne republike Jugoslavije i Savezne republike Jugoslavije, da im odemo dužnu počast. Sveštenici Paraćinske crkve će održati parastos palim borcima, za njih 30-oricu, čije porodice žive na teritoriji naše opštine. Ovo udruženje, koje broji 60 članova, od kojih je 44 iz porodica palih boraca, 15 ratnih vojnih invalida i jedan mirnodopski vojni invalid, inače je inicijator za izgradnju spomenika palim borcima u ratovima od 90. do 99. godine, a tu inicijativu prihvatila je opština Paraćin i u toku su radovi na uređenju spomen parka u blizini srednjoškolskog centra.